Karate klub Bečej, iako nema seniore koji karijeru nastavljaju u drugim gradovima u Srbiji, ima veoma uspešne mlade takmičare, reprezentativce koje na domaćim takmičenjima osvajaju najsjajnija odličja. 14-godišnja Una Obradović i godinu dana mlađi Dušan Jasnić aktuelni su prvaci Evrope u tom sportu. Početak bečejskog karatea vezan je uz ime prvog osvajača svetske medalje sa prostora bivše Jugoslavije Ištvana Šiptera iz Temerina koji je 1972. godine u Parizu u apsolutnoj kategoriji bio treći. Godinu dana pre ličnog i uspeha jugoslovenskog karatea Šipter je počeo da drži prve treninge u Bečeju, a dve godine kasnije osnovan je i karate klub Bečej. Od tada do danas kroz klub je prošlo preko 3000 zaljubljenika u sport čija je postojbina daleki Japan. Treninge drže na više lokacije. Radim i u specijalnoj školi, radim sa decom koje su na ivici kriminala, mislim, delikvencije. Ovdje dolaze deca svih profila, ali i materijalnih i inteligencije. Ali stvar je u tome da ovdje ne možeš da opstaneš ako nemaš upornosti, ako nemaš vođu, želju, ako nemaš ispravnost. Ako nisi uporan, ako nemaš tu notu da se boriš i da istrpiš i bol i nepravdu i sve to, onda najčešće odlaze deca. To je tako neki profil deca. I onda samim tim su i u školi isto tako. Znači, kakve su ovde, takve su u školi, uglavnom napređaci i dobri. I u ovom, kao u ostalom u sportu, uopšte nema para, ali je zato u klubu entuzijazam na visokom nivou. Jako je lepo ako gledamo treninge, rad sa decom, takmičenja, a sve ostalo što nije lepo, to je što dolazi pored sporta, to su financije, tako da sve obezbedimo deci šta bi mi mogli uraditi i šta bi oni mogli postići da to obezbedimo njima. U klubu ne kriju žal zbog činjenice da gotovo da i nemaju seniore koji stasaju u Bečeju iz koga odu na studije u druge gradove gde i nastavljaju sportsku karijeru. Uspesi na domaćim i međunarodnim takmičenjima ne nedostaju zato u mlađim kategorijama. Una i Dušan oni su se već potvrdili kao takmičari koji su na većim evropskim takmičenjima uzimali medalje. Tu iza njih dolazi takmičarka mala Ana koja sad ima 8 godina i već ima prvenstvo Srbije, zlatnu medalju sa prvenstvom Srbije u katama i dobrom sparingu u Džika i Šotokan federaciji. 14-godišnja Una Obradović, aktuelna prvakinja Evrope i vlasnica 5 evropskih medalja, ne zadovoljava se postignutim. Ja sam još uvijek mlada, imam još puno svega pred sobom, treba još puno toga da doživim i ovo je samo jedan korak, jedan veliki uspjeh za mene, ali to svakako ne može da se poredi sa onim što ću možda doživjeti u seniorskoj. Njen godinu dana mlađi klubski drug Dušan na predstojećem svjetskom takmičenju u Milanu brani boje kluba Vojvodine Srbije i čast Evrope kao aktuelni prvak starog kontinenta, o himni sviranoj u njegovu čast govori s ponosom. Nikad nisam bio toliko srećan i bio sam veoma ponosan na mene i na mog trenera što me tako trenirao dobro i zahvaljujem se mom tati što me podržavao. Uspesi dakako prijaju, ali oni nisu prioritet u klubu. Ne guramo se previše, gledamo da ova deca budu zadovoljna, zdrava, da budu opuštena, da shvate suštinu rada ovog karatea, baš zato što nema para. A to se lako može pročitati na licu osmogodišnje Ane Komaromi, koja je poput Une i Dušana uspešna i u školi i na karateu. Što ti treniraš karate? Nije tezijas karate, nije sveti na karate. Ne tezijik. Je li to zato što tata trenira? Što je tata trener? Da, igen. Šta želiš da postigneš u karate? Impozantna niska medalja i pehara i više nego dovoljno govore o uspjesima mladih takmičara karate kluba Bečej i njihovih učitelja.